Mađarska će iskoristiti referendum o svojim izmenama zakona o zaštiti dece radi jačanja svoje pozicije protiv Brisela, izjavio je danas mađarski premijer Viktor Orban. On je u izjavi za državni radio rekao da je ova strategija do sada pokazala rezultate u odnosima sa Briselom, jer zahvaljujući referendumu o pitanjima migracije iz 2016. godine nisu uvedene obavezne kvote o prihvatu izbeglica i ni jedan migrant od tada nije nastanjen u Mađarskoj, prenosi mađarska agencija MTI. Nije me briga šta Brisel kaže o našem zakonu o zaštiti dece i ne želim da se Venecijanska komisija meša u to kako da Mađari odgajaju svoju decu, rekao je on. Orban navodi da je Mađarska morala da koristi sopstveni zdrav razum, jer u Evropi, kako tvrdi, vlada ludilo, talas nepoštovanja prema pravima roditelja da vaspitavaju svoju decu, uključujući i pitanje njihovog seksualnog obrazovanja. Vlada može zaštititi interese zemlje samo ako Mađari podržavaju njene napore, zaključio je Orban.